Kako se navodi u saopštenju operativne komande Oružne snage Ukrajine Jug, ruski Su-24M je bacio 4 bombe na Zmijsko ostrvo u Crnom moru, a ruska vojska je upotrebila 3 protivbrodske rakete Onyx, koje su pogodile priobalni pojas. U kontekstu jučerašnjeg udara podvodnog drona na most u Zatoki, šteta od požara na Zmijskom ostrvu izgleda čudno, ali daje nadu za obnavljanje operacije u crnomorskom regionu u pravcu Odeske oblasti. Definitivno situacija za posmatranje u budućnosti. Može biti znak mogućeg iskrcavanja i predstojeće borbe za Odesu, a možda napadi na neka skladišta i opremu tamo u tom pravcu. Površina stanovitog Zmijskog ostrva manja od kvadratnog kilometra, nalaze se u blizini granice Ukrajine i Rumunije i na meti ruskih trupa još od prvog dana invazije na Ukrajinu, 24. februara. Pojedini vojni stručnjaci veruju da bi to malo ostrvo u stvari moglo da postane ključno za kontrolu severozapadnog dela Crnog mora i južnog dela Ukrajine.